U okviru projekta Put ka vrhu, koji zajednički realizuju Regionalna privredna komora Valjevo, Tehnički fakultet Novi Sad i Agencija za promociju investicija i podršku biznisu centralne Srbije, Medija Invent iz Novog Sada, pod pokroviteljstvom Privredne komore Srbije, u hotelu Divčibare na Divčibarama dodeljena su priznanja za najbolje rezultate u raznim poslovnim oblastima u 2008. godini. Za ostvarene rezultate u afirmaciji preduzetničke kulture i stvaralaštva na području Regionalne privredne komore Valjevo, priznanje kapetan Miša Anastasijević u kategoriji najbolji grad domaćin u 2008. godini dodeljeno je Valjevu. Uručeno je 25 priznanja preduzećima i preduzetnicima, lokalnim samoupravama i ustanovama kulture sa područja Regionalne privredne komore Valjevo. U ime gradonačelnika priznanje je primio njegov pomoćnik Radivoje Milutinović. Inače, priznanje kapetan Miša Anastasijević dodeljuje se svake godine kao svojevrsno ocenjivanje i vrednovanje preduzetničkog stvaralaštva. Kriterijumi za izbor najboljih su poslovnost, tržišna pozicija, kooperativnost, socijalna politika i moralne etičke vrednosti u poslovanju. Među valjevskim preduzećima nagrađeni su Holding korporacija Krušik Valjevo kao najbolji partner, ABC Test Valjevo kao najbolje malo preduzeće, Ingra Pomni Valjevo kao najbolje srednje preduzeće, Klanica Divci, članica Lutra Group Divci kao najbolji brend, Bosis Valjevo, najmanagement, Vali Valjevo, korporativni imidž, Milijan Jelić, podrum Jelić Valjevo, najbolji domaćin, Zoran Stanković, Greda Valjevo, najpreduzetnik, Mirko Meža Gorenje Valjevo, najmenadžer, Narodni muzej Valjevo za unapređenje kulture i HTD Vujić Divčibare za razvoj turizma. U prisustvu brojnih gostiju o Miši Anastasijeviću, po kome je ustanovljeno ovo priznanje, nadahnuto je govorio pesnik Pero Zubac. Osnovni cilj Agencije za promociju investicija i podršku biznisu centralne Srbije je promovisanje regiona centralne Srbije kao atraktivne investicione destinacije i privlačenje stranih direktnih investicija.